Sa temom Novosadski doktori u subotu 10. septembra u Arhivu Vojvodine bit će otvorena treća jesenja sezona subotnjih razgovora. Gosti su primarius dr. Srđan Soldatović, sportski lekar, dizajner i multimedijalista i dr. Srđan Kisić, specijalista medicine rada, licenciran za preglede pomoraca i ljubitelj umetnosti. Prema riječima organizatora, subotnji razgovori u kojima se obrađuju razne teme važne za Novi Sad ustanovljeni su u septembru 2020. sa namerom da se našim sugrađanima obezbedi kvalitetno vreme u subotnje prepodne kada pođu na pijacu u nabavku, a u kojima se često pričaju i anegdote i kroz humor poručuje i podsjeća što je potrebno uraditi da naš grad bude bolje mesto za život i rad. Subotnji razgovori održavaju se u amfiteatru Arhiva Vojvodine, a u slučaju nepovoljnih vremenskih prilika događaj će biti realizovan u Muzeju prisjedinjenja na prvom spratu arhiva.